Poštovani posetioci, žiri za dodelu Sajamskih priznanja u sastavu dr. Suzana Jovanović, Bojana Ćirić, Aleksandar Šarović i Ljubiša Ćirić odlučuje da ove godine nagradu Sveti Trifun za kompletnu izdavačku produkciju kao doprinos književnosti, umjetnosti i nauci dobiju muzeji i galerije grada Nikšića. Na jedinstveni i originalan način predstavljena je kultura i istorijske vrednosti ovog grada kroz različite monografije. Čestitamo. Nagradu Loza za izdanja koje afirmišu knjige u užem i širem smislu ove godine dobije izdavačka kuća Oni Smajli za knjigu Četvrto krilo, Tri musketara, ali i ciklus romana Slavomira Nastasijevića, jednog od naših najznačajnijih pisaca istorijskih romana. Ovim izdanjima izdavačka kuća Oni Smajli ukazala je na značaj Nastasijevićevog dela koje je usmjereno na najsvetlije ideale borbe za slobodu i nezavisnu državu. Nagradu Šara za najbolje estetsko-tehnološki tretman knjige dobije Ustanova kulture Koraci iz Kragujevca. Iz opravdanih razloga oni nisu danas sa nama, tako da će priznanje dobiti u nekom narednom periodu. Hvala vam.